važnom nakon što Hrvatska je postala članica u Europskoj uniji i upravo prilagođavanje našeg školskog sustava to jednoj osjetljivoj interkulturalnoj, multikulturalnoj odnosu, jer hrvatsko društvo ima 22 registrirane nacionalne manjine, ali i zbog kretanja ljudi danas i koji dolaze u Hrvatsku, dakle, to je jedna iznimno važna tema u društvu. Ima tu još tema.